Ako ima veze, ja ću otići sutra u Gacko, pa nek iključe i govedarce. Što bilo veze sa mnom, to je njihova unutrašnja stvar. Ja sam kao predsjednik išao tamo da vidim kako stoje projekt. Sportske dvorane, bolnice. Dan prije toga je deblokirana procedura vezano za izgradnju dionice autoputa od onog gdje sad završava do grada, do Oboja, što je veoma važno. 70 miliona evra to košta. Dakle, išao sam tamo da to promovišemo. Ako to se nekome nije svidjelo i ako je to razlog, to neko objasni svojoj strukturi, a tim nemam ništa. Što se tiče Obrana Petrovića, moram da kažem da u zadnje vrijeme veoma dobro sarađuju. I da u tom pogledu rezultat toga jeste sportska dvorana, gdje vlada učestvuje u finansiranju, jeste bolnica koja će tamo graditi sa sredstvima vlasti Republike Srpske u cijelosti, jeste izgradnja autoputa i jeste regulacija rijeke Bosne, što su projekti koji ne mogu da budu urađeni u Doboju bez više instanci. Dok je Doboj kao grad čutio po tim pitanjima, to se nije ni dešavalo. Sada to zajedno radimo. Valjda nema ništa neko protiv toga. Što se tiče političkog aspekta, ja želim da kažem da smo jučer, jeste tačno, sa Obranom Petrovićem dogovorili da njegova dva poslanika iz Doboja, po odluci koji su on donijeli u Doboju, se priključuje skupštinskoj većini koju predvodi SNSD i da će Obran Petrović kao poslanik u predstavničkom domu raditi zajedno s nama i biti dio ekipe, poslaničke ekipe zajedno sa SNSD-om. To je njihova odluka, ja to prihvatam i veoma mi je drago što se to tako dešava.